يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال روجت للموت سرا بين أحراش الضلال. Poštovani prisutni, cijenjena braćo i sestre, dragi musafiri, prije svega, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Najveća i najljepša hvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala što nam je omogućio da sastanemo ovdje u njegovo ime, da se družimo radi njegovog zadovoljstva. Zahvaljujem se vama što ste došli da uveličate ovaj skup i što ste nam dali podršku u vidu prisustva. Vaš broj ovdje je jedan u nizu pokazatelja koliko ima ljudi u Tutinu koji vole Allaha, njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji su željni znanja. Kao i svaki hajrni skup, tako i ovaj počet ćemo učenjem Kur'ana Kerima, a odlomak iz časnog Kur'ana će nam proučiti naš tutinski hafiz Abdurrahman Efendi Agrahovac. Bujno hafiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Molim Allaha Đelešanu da obilato nagradi našeg brata Hafiza. Šta je to u stvari iskušenje? Koje sve vrste iskušenja imamo? Šta činiti kada nas zadesi nevolja? I da li su to kazne ili milosti našeg gospodara? Su pitanja na koja traže odgovori mnogi od nas. Na ova pitanja, kao i na mnoga druga, objašnjenje će nam dati naš uvaženi profesor iz naše drage Bosne, Hajrudin Efendi Ahmetović, a na temu savjet svakom iskušanom i nevoljnom budumši. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى خوالا بريبادا سمع الله سبحانه وتعالى نكا سلامة سلام من يقوى بصانيك إمينيك محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم من يقوى جسم بوردت سوى أصحاب إسلامك وإذا سليد دوسر من دسول نقدام Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja koje nam Allah dželle veala podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća,
da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život uskladiti po njemu. A doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući i mudri. Svi smo mi svjedoci, naročito vjernici, da je život na dunjaluku neodvojiv od iskušenja. Nema ni jednog čovjeka, a da se nečim ne iskušava. Proučavajući Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu, možemo naići na nekoliko vidova iskušenja. Allah subhanahu wa ta'ala spominje u svojoj knjizi Kur'an i Kerim oko 12-13 značenja fitne, iskušenja. Nama i šareteći, dakle davajući do znanja, da ćemo biti iskušavani, ispitivani na takav način. Dakle, nema ni jednog čovjeka da zasigurno neće biti ispitan, provjeren, iskušan, naročito vjernik. Naročito vjernik, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Alif lam mim, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Zar misle ljudi da će samo reći amenna, mi vjerujemo i da neće biti stavljeni na ispit, da neće biti iskušani? Zasigurno mi smo one prije njih iskušavali, kako bi se obistinuo ko od njih istinu govori, a ko od njih laže. Ko je od njih istinski rekao ja vjerujem, ja sam povjerovao, ja vjerujem u Allah, ja vjerujem u Allahov poslanika alihi salatu sam, ako se u tome pretvara. I Allah subhanahu wa ta'ala o ovoj nepobitnoj činjenici prejasno kaže u svojoj knjizi Kur'an Kerimu, kada kaže u drugom ajetu sure Al-Mulk, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Neka je uzvišen onaj koji je stvorio smrt i život da bi vas ispitao, da bi vas provjerio. Ko će od vas ljepše činiti djela? Stoga, Allah subhanahu wa ta'ala stvorio nas je zbog toga. Stvorio nas je zbog velikog cilja da obožavamo samo njega, jednog jedinog, pa nas iskušava, stavlja sve jednog na iskušenja da se vidi i provjeri ko istinski obožava samo njega, jer ako se u tome pretvara. Pa ćemo vidjeti brojne ljude i mi svakodnevno se iskušavamo. Jedan je iskušan siromaštvom, drugi je iskušan bolešću, treći je iskušan gubljenjem drage osobe, četvrti je iskušan u svojoj porodici. Jedna od žena, sestara, iskušana je mnoštvom djece. Žali se na svoju djecu, ne može ništa da stigne od svoje djece, nema vremena za sebe od svoje djece. Druga bi opet sve to podnosila, samo da joj je da ima dijete. Allah je iskušao, ne može da ima dijete, nerotkinja. Treća se žali na svoga muža, zapostavlja je, ne brine se, ne izdržava je i slično. Takav je život na dunjalu. Nema toga da se ne iskušava, mora se iskušavati. I zasigurno, kao što rekoh, mi, pogotovo vjernici, zasigurno na ovom putu do Allaha i Allahovog zadovoljstva bit ćemo iskušavani. Zato sebi i vama večeras upućujem nekoliko savjeta, inšallahu ta'ala, korisnih savjeta za iskušenja koja kada nas nađu, kako da ih prepoznamo i kako da se u njima uz Allahovu dozvolu održimo, da ostanemo postojani i ustrajni, da iz tih iskušenja izađemo još kao bolji, jači, čvršći vjernici u Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa prvi savjet, ako se može kako zabilježiti, dobro bi bilo da se, kada nas nađu iskušenja, vraćamo na ovaj savjet. Prvi savjet jeste da se stalno podsjećamo i prisjećamo da ma šta da nam se desi u životu, ma koje iskušenje da nas pogodi, da znamo, da smo ubijeđeni da ono dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Da ono dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala odabrao je to iskušenje za nas. I nas je odabrao za to iskušenje. Allah je odredio i zadovoljan je da se to desi nad nama. Odredio je, zapisao prije nego li nas je stvorio, prije 50.000 godina prije nego li je stvorio nebesa i zemlju, zapisao je, odredio sve što će se desiti do sudnjega dana. Kako je došlo u hadisu, da je rekao Allahu poslanik alihi salacom, prvo što je stvoreno, prvo što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio stvorenja jeste pero. Pa je rekao, piši uktub. Pa je upitao, a šta ću to pisati gospodaru? Pa je rekao, piši sve što će se desiti do sudnjega dana. Dakle, sve što će se desiti do sudnjega dana je određeno. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ma asabe min musibetin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab.
illa fi kitabi min qabli an nabraha inna zalika 'ala Allah yasir. Doista nijedan musibet, nijedna tegoba, nijedna nedaća ne desi se na zemlji, ne pogodi vas, a da ona još davno nije zapisana u knjigi. Prije nego li se i desi ta nedaća. Doista je to Allahu subhanahu wa ta'ala lahko. Zato moramo i mi, kada je Allah subhanahu wa ta'ala odredio to da nam se desi, i kada je zadovoljan da se njegova odredba sprovodi, onda moramo i mi biti zadovoljni time. Ne smijemo se srditi na Allahovu odredbu. Dobro nam je poznato da nema imana bez vjerovanja u Allahovu odredbu, je li tako? Jedan od šest temelja imana, da bi čovjek bio vjernik u Allaha, jeste da vjeruje u Allahovu odredbu. Nema imana, nema vjere ukoliko ne vjerujemo u Allahovu odredbu. Pa kada nas nađe mašta, bilo što od iskušenja, trebamo biti zadovoljni. Ne smijemo negodovati. Ne smijemo se srditi na Allahovu odredbu. Allah je to odredio da nam se desi. Naši prethodnici, prije svega ashabi, kada su bili upitani šta znači vjerovati u Allahovu odredbu, kako da čovjek vjeruje u Allahovu odredbu, govorili bi to je da čovjek kada ga nešto snađe, da vjeruje da ga to nije moglo mimoići. Ono što te zadesi, vjeruj da te to nije moglo mimoići. To te moralo zadesiti, zato budi zadovoljan time. Nisi mogao izbjeći. Ma šta da ti se desi? Nisi mogao nikako to izbjeći. I ne preostaje ti ništa drugo osim da to prihvatiš i da budeš strpljiv. Ali ja radi Allahu te alam, premeniti ashab, izet Allahov poslanika, alihi salat sam, prelijepe riječi rekao. Kada biste kako mogli da ih zapišete, značilo bi vam mnogo ako Bog da u vašem životu. Rekao je, kada te pogodi neko iskušenje, ne da će te goba, ono se mora nad tobom odviti. Mora ti se desiti. Ali ako budeš strpljiv, zato ćeš biti nagrađen. Kada te pogodi neka nedaća, ako budeš strpljiv, ono i onako, to iskušenje, nedaća na tobom će se sprovesti. Ako budeš strpljiv, zato ćeš biti nagrađen. A ako budeš nestrpljiv, ako se budeš srdio na Allahovu odredbu, budeš negodovao, snebivao se, žalio se, to iskušenje će se opet na tobom sprovesti. Svojim negodovanjem nećeš ga spriječiti. Ono će se opet na tobom sprovesti, ali ćeš biti kažnjen zbog svoje sržbe nezadovoljstva Allahovom odredbom. Zato kada nas nađe iskušenje, prihvatimo ga. Ono dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, prvi savjet. Drugi savjet, dolazi nam od Allaha subhanahu wa ta'ala to iskušenje, ni od koga drugog. Sve što nam se desi, to je Allah jalla vala odredio, zapisao. Dolazi nam to iskušenje, sve što nam se dešava u životu, od Allaha subhanahu wa ta'ala jednog jedinog. Allah jalla vala je prema nama, Allah subhanahu wa ta'ala prema nama je milostiviji od naše majke. Allah subhanahu wa ta'ala je milostiviji od naše majke. Dobro vam je poznat hadis, vjerodostojan hadis, u kojem se spominje poduži hadis, da je Allahom poslaniku alihi salatu salam jedne prilike dovedeno roblje, muškarci, žene, djeca. Pa su bili poredani u safove. Iščekivala se presuda, da se izrekne presuda. Šta će se desiti nad njima, muškarcima, ženama, djecima? Pa dok su čekali, Allahov poslanik alihi sallam došao sa svojim ashabima, iskupljeni čekali, primijetio je Allahov poslanik alihi sallam jednu ženu kako izlazi, pomjera se sa svoga mjesta, ide među safovima, traži nekoga. Pa je na kraju našla svoje dijete, malo. Pa ga privila na svoje grudi. Čučnula, privila na svoje grudi, ekremekumullah, i podojila ga. Izvadila dojku i podojila ga. I Allahov poslanik alihi sallam začudio se. I pita svoje ashabe, iskupljeni oko nje. Vidite ovu ženu? Šta mislite, da li bi ova žena bacila svoje dijete u vatru, a u stanje, tu je vatra naložena, ništa je ne sprečava da ga baci u vatru? Kažu, nikada Allahov poslanik. Kad je ne interesuje šta će biti s njom, ne sluša uopšte presudu, šta će biti izrečeno i povodom nje. I ne stidi se nikoga. Zašto se stidi? To je njeno dijete. Ne stidi se nikuda. Pred muškarcima doji svoje dijete. Kaže, nikada Allahu poslanče. Kaže Allahu poslanik alihi sallam svoje poznate riječi. Lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi valedina. Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove prema svome djetetu. Od ove žene prema svome djetetu. Pa što god nas nađe od iskušenja, makako ono nama teško bilo, gubljenje majke, najdraže osobe na dunjalu, babe, nakon nje, supruge, djece i ostalo.
To nam dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, od onoga koji je najmilostiviji. A kada nam nešto dolazi od onoga koji je najmilostiviji, u tome je hajr zasigurno za nas. U tome je dobro za nas. Pa treći savjet jeste da to što nam se desi od Allaha subhanahu wa ta'ala kao njega najmilostivijeg i onoga koji nas najbolje poznaje, kako je došlo u suri Al-Mulk 14. ajetu, Ela ja'lamu men khalaqa wa huwa latiful khabir. Kako da i ne zna onaj koji je stvorio i koji je o svemu detaljno obaviješten. Kako da nas ne zna onaj koji nas je stvorio? Zna. Zna za čim naše duše haju, stvorio je i nas i naše duše. I o svemu je detaljno obaviješten. Nad svim od nas di. Pa nam dolazi to iskušenje, ta nedaća, ta tegoba dolazi nam od uzvišenog, koji je najmilostiviji, koji nas najbolje poznaje, pa nam daje ono što je najkorisnije za nas. To iskušenje u njemu je sigurno lijek za nas, korist za nas. Zato nemojmo se snebivati, negodovati. Jeste, nije lahko progutati, nije lahko biti strpljiv. Kako se tamo govori u definicijama strpljivosti, šta je sabor, šta je strpljivost, kada te pogodi nedaća, da je spremno dočekaš poput onoga koji kada proguta nešto gorko, ne osjeti se na njegovom licu da je progutao. Proguta i ne primijeti se na njemu. E tako treba biti strpljiv kada te pogodi iskušenje, kada te pogodi nedaća. Uglavnom, dakle, dolazi nam ta kušnja, ta nedaća od Allaha koji je najmilostiviji prema nama i koji nas najbolje poznaje i zasigurno je u tome lijek za nas. Zatim, vjerujemo da ta iskušenja kojima nas Allah subhanahu wa ta'ala iskušava, da tima Allah dželle veala želi samo da ispita našu vjeru. Jesmo li istinito rekli vjerujemo u Allaha i vjerujemo Allahu poslanika alihi salatu wasalam ili na'udhu billahi ta'ala, u tome se pretvaramo. Pa nam Allah subhanahu wa ta'ala daje iskušenja samo da provjeri našu vjeru, da provjeri naše strpljenje, ne da nas uništi na dunjalku, ne da nas ubije. Allah subhanahu wa ta'ala ne daje iskušenja kako bi ljudi jeli gubili živote. Nije to cilj, već je dakle cilj žrtve za Allaha i Allahu vjeru, da se ispita koliko smo iskreni u tome. Zato, kada nam Allah subhanahu wa ta'ala dadne neko iskušenje, on provjerava našu vjeru. Provjerava kome ćemo se u tim iskušenjima obratiti. A počesto znamo, makoliko bili praktičari Islama, Allahovog dina, pokucati na mnoga vrata, na kraju se sjetiti Allaha. Na kraju se sjetiti Allaha i to možda onako formalno, u gafletu, u nemaru, podignuti ruke Allahu subhanahu wa ta'ala, proučiti dovu, srce nemarno prema tim riječima, ne prati našu dovu. Allah subhanahu wa ta'ala iskušava nas da popravi našu vjeru, da ispita našu vjeru, da popravi naše strpljenje. Zato peti savjet, kada nam dođe neko iskušenje, požurimo da tražimo izlaz samo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. On je taj koji jedino može to iskušenje od nas i odagnati. Kao što kaže, فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ. Nema toga koji će podignuti, otkloniti tu nedaću, to iskušenje mimo njega, Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala učinio i propisao brojne razloge, brojne dove kojima se trebamo obraćati njemu, samo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, i te dove učinio razlogom otklanjanja nedaća, otklanjanja tegoba, iskušenja kada nas nađu. Brojne dove. Pa jedna od tih dova, a zapitajmo se koliko se sa tom dovom, a svakodnevno se iskušavamo, obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Jedna od tih dova je dova Zunnuna, Yunusa alihi salatu wasalam. Poznato nam je kroz Allahovu knjigu u kakvim se tegobama našao, u kakvim iskušenjima. Na kraju je dospio, kako Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u svojoj knjizi, u utrobu kita, u utrobu ribe. Riba ga je progutala. Pa je u tim tminama, sve i jedna veća od druge, u tmini noći, u tmini mora, u tmini utrobe ribe, zavapio La ilaha illa ente subhanak inni kuntu minal zalimin. Lahke riječi, ne mnogo duge. La ilaha illa ente subhanak inni kuntu minal zalimin. Nema Boga osim tebe. Nema istinskog Boga osim tebe, Gospoda. Subhanak, kod nas se često prevodi subhanallah, kao slavljenika je Allah. Ovo je malo krnjav prijevod. Subhanak znači, neka si ti daleko od svake manjkavosti. Tebi, Gospodaru, nije svojstvena nikakva manjkavost. Ovo u čemu sam se našao, u što sam dospio, nije to zbog tvoje manjkavosti, već inni kuntu minal zalimin. Zbog toga što sam ja sam sebi učinio nasilje. Zbog toga sam se našao.
Pa je došlo u hadisu Sahla ibn Sa'da, Sa'idija radijallahu ta'ala, u hadisu Sa'da ibn Waqqasa radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: "Da'watu dhinnun idda'a biha wa huwa fi batni al-hud, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, lam yad'u biha rajulun muslimun qattun fi shay'in illa istajaba Allahu lahu." Dova zunnuna koji je učio dok se nalazio u utrobi ribe: la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Nikada nijedan musliman ovom dovom neće se obratiti Allahu za nešto, a da mu Allah to neće uslišati. Svakodnevno se iskušavamo koliko se ovim riječima obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, hadis kod imama Ahmeda ibn Hibana i drugi šeha Albani je ocjenio, dobri, kaže Allahov poslanik alihi sallatu sam, također jedna od ova koju je Allah subhanahu wa ta'ala učinio razlogom otklanjanja tegoba od nas. Kaže Allahov poslanik alihi sallatu sam, nikada nikoga neće pogoditi hemmun wala hazenun, briga, a nema toga koji se ne brine. Ima samo jedna kategorija ljudi koja se ne brine, tako? Ali nemaju brige za čim. Za čim vjernici, pogotovo vjernici, brinu. I nema drugog, nema dakle ljudi, a da se ne brinu ništa. Nikada nikoga neće pogoditi briga, niti tuga, žalost, situacija koja će ga ražalostiti, pa da kaže: Allahume inni abduk, wabnu abdik, wabnu emetik, nasijeti bijedik, ماضٍ في حكمك عدل في قضاءك. اللهم يا سن твой роб, син твоего роба, син твоей робини, я се налазим у твојој власти, надам нам се спроводе твоје одредбе и твоји прописи. Es'aluke bi kulli ismin huwa, молим те за svakim твојим именом кој си себе назвал. Semmejte bihi nafse au allamtahu ahadan min khalqik أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في العلم في علم الغيب عندك. Molim te sa svakim tvojim imenom kojim si sebe nazvao, ili kojim si podučio nekoga od svojih stvorenja, ili si ga objavio u svojoj knjizi, ili si ga zadržao samo tebi poznatog. أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Da Kur'an učiniš proljećem moga srca, procvatom moga srca, svjetlom mojih prsa, razlogom odlaska moje brige i tuge. Kaže Allah, poslanik alihi sallam, na kraju, ko prouči ovu dovu, kada ga snađe briga i tuga, kaže: nema toga koji će proučiti ove riječi, a da mu Allah umjesto brige i tuge neće dati izlaz. U drugom rivajetu neće dati radost. Pa ashabi pitaju: ela ne ta'allamuha ya Rasulallah. Allahov poslanice, zar se nećemo podučiti ovoj dovi? Zar nećemo naučiti ovu dovu? Kaže: bela, svakako. Neophodno je da svaki onaj koji je čuje da je nauči. Zašto? Zato što se sve jedan od nas iskušava. Sve jedan od nas se iskušava. Pa su mu potrebne ove riječi. Sa ovim dobama obraćajmo se Allahu subhanahu wa ta'ala kada nas nađu brige, tuge, iskušenja. Zatim, i druge dobe, upoznajte se s njim. Zatim, proučavajmo životopis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Sljedeći savjet. Šesti savjet, jel? Proučavajmo životopis Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Zasigurno nećemo se naći ni u jednoj tegobi nedaći, neće nas pogoditi ni jedno iskušenje da ono nije pogodilo Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. To je Allah dao iz svoje milosti prema nama. Da znamo kada nam se desi kušnja, kada nas nešto pogodi, što da radimo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi Allahovom poslaniku imate najbolji uzor. I Allah subhanahu wa ta'ala njega iskušava, davao mu tegobe, ne da će teška stanja, teške situacije, kako bismo mi imali uzora u svemu pa i u tome. Pa vam je poznato tamo kada se govori o propisu sežde i sehva, kada čovjek pogriješi u namazu, zaboravi se pa učini nešto, jeli, odje na peti rekat ili propusti nešto, kad tamo Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svom vrijednom dijelu Zadul Ma'ad spominje slučajeve koji su se desili Allahom poslaniku alihi sallam, da je ustao, jeli, nakon drugog rekata nije sjedio, ustao na treći, da je klanjao dva umjesto četiri, slično postoji 5-6 hadisa koji govore o tome, pa kaže Ibn Qayyim: ovo je Allah dao iz svoje milosti da se desi Allahom poslaniku alihi sallam. Kako bismo se mi podučili na njegovom primjeru? Na tom primjeru i na svakom drugom. I zasigurno neće nas pogoditi nijedno iskušenje, a da njega nije pogodilo.
Zato je neophodno da što je god moguće više družimo se sa Allahovom knjigom Kur'an i Kerimom i životopisom, sirom, sunnetom Allahovog poslanika alejhi salatu. U njima ćemo naći odgovor za sve svoje probleme. Pa Allahov poslanik alejhi salatu sam bilo je mnogo vremena kada je teško živio. U teškoj situaciji, finansijskoj. Pa bilježimo Tirmizi. Od Ebu Umame al-Bahirija radijallahu ta'ala da je rekao: Ma kana yafdulu an ahli bayti an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam walaw khubzu shay. Porodica Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u svakom danu nije imala viška hrane koliko za jedan ječmeni hljeb. Porodica Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u jednom danu nije imala viška hrane nikoliko za jedan ječmeni hljeb. Koliko kod nas se baci hrane nakon naših obroka. Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže: Allahov poslanik alejhi salatu i njegova porodica znali bi nekoliko noći uzastopno zanoćiti gladni, lajeti dunaša, nisu imali šta da večeraju. Nisu imali šta da nađu da večeraju. Koliko smo mi sa svojim porodicama zanoćili noći gladni. Nismo večeru, ne zbog toga što želimo liniju malo da dotjeravamo, ne zbog toga što nemamo šta da večeru. Iskušavamo se bolesti. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je bio iskušan bolešću. Naprotiv, nalazimo hadis kod Buharije i kod Muslima da je rekao: Inni u'aku kema u'aku ređulani minkum. Doista ja osjećam bolove koliko osjećaju dvojica vas. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je imao duplo jače bolove od naših bolova. Pa Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam, ako se žališ na sihr, napravljen ti sihr, Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam bio napravljen sihr, 6 mjeseci držalo ga takvo stanje, pa mu se priviđalo na nešto čini, što uopće nije činio. Pa zar nije Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam i otrovan, stavljen mu otrovu hranu? Pa u hadisu kod imama Buharije spominje se da je rekao Aiši radijallahu ta'ala anha na samrti Allahov poslanik alejhi salatu ja Aisha inni ajidu alama at'am alladhi akaltuhu fi Khaybar. O Aisha, još uvijek osjećam otrovne hrane koju sam pojeo na Khaybar i sada doživljavam svoju smrt zbog toga. Zbog tog otrova povratio mu se otrov na samrti. Ako se žališ i teško ti pada gubljenje supruge, gubljenje djece, to nije lako, zasigurno neko s kim si proživio svoj životni vijek, djeca, plod tvoga srca i slično. Pa Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam Hatidža umrla prije njega. Umrla mu sva djeca izuzev Fatime radijallahu anha. Sva djeca. Ako se žališ da te potvaraju i smijavaju, prozivaju, kaljaju tvoju čast, to je činjeno i s njim, Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Pa zar nisu licemjeri iznijeli gnusnu laž na njegovu suprugu, našu majku Aishu radijallahu ta'ala anha, potvorili je? Zar i njega nisu potvarali? Kao što se spominje da je nakon jedne od bitaka Dhul-Huwaisira et-Tamimi rekao Muhammedu alihi salacom: O Muhammede, pravedno dijeli. Ne dijeliš pravedno. Potvorio. Pa Allahov poslanik alihi salacom u svemu tome je ostao postojan. I mnogi drugi primjeri. Zato se podučimo ovim primjerima. Što je god moguće više iščitavajmo njegov životopis, kada nas nađu slična iskušenja, da znamo kako se ponijeti u njima. Pa kada nas nađu iskušenja, onda gledajmo da u tim iskušenjima ispunimo Allahovo pravo kod nas. Allahovo pravo kod nas u iskušenjima, kada nas iskuša, jeste da nas nađe strpljive u njima. Da nas nađe strpljive. Najmanje što se od vjernika traži u tegobama, ne da sam jeste da budu strpljivi, a da budu zadovoljni, to je preporučeno i to je bolje. Ali najmanje što se traži od nas jeste da budemo strpljivi. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Bekare kaže: وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. I ti obraduj strpljive one koji kada ih pogodi bilo kakva nedaća. Ovdje je došlo musibetun, neodređeno. Dakle, bilo kakva nedaća. Oni kažu: mi smo Allahovi i Allahu se vraćaju. Mi smo Allahovi i sve ovo što nas nalazi dolazi od Allaha. I mi smo Allahovi i Allahu ćemo se vratiti sa svojim stanjem i bit ćemo pitani, obračunavani
Kako smo se ponijeli u ovim situacijama? Zato naši prethodnici govorili bi, kada ih snađu iskušenja, govorili bi kako da ne budemo strpljivi. Kada Allah subhanahu wa ta'ala obećava tri nagrade za naše, za naše strpljenje u nedaćama, ne znamo koja je bolja. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže ulajke alihim salavatum i robihim wa rahme wa ulajke humul muhtedon. Takvi koji budu strpljivi, kada ih pogodi bilo kakva nedaća, Allah će ih spominjati po lijepom. Ulajke alihim salavatum i robihim. Takvima pripada lijep spomin kod njihova gospodara. Pripada im Allahova milost i pripada im pravi put, uputa na dunjavuku. Zatim, znajmo dobro, Allah subhanahu wa ta'ala iskušava nas, stavlja nas na iskušenja, da nas ispita da li ćemo u svakom stanju, u svakoj situaciji, u svakom vremenu, na svakom mjestu biti Allahu pokorni. Allah traži od nas da mu budemo robovi u svakom mjestu. Ne, među braćom smo dobri kad se osamimo, rušimo Allahove granice. U svakom vremenu, u svakom stanju situacije, pa nas Allah subhanahu wa ta'ala odvodi od zdravlja u bolest, od imetka, bogatstva u iskušenje, da nas ispita. Hoćemo li samo biti njemu zahvalni i pokorni kada imamo, kada smo u blagostanju, kada smo zdravi, a kada nas nađe bolest, kada nas nađe iskušenja, kada dođe do gubitka imetka, do gubitka dragih osoba, da počnemo da negodujemo na Allahovu odredbu, zbog toga nas Allah subhanahu wa ta'ala iskušava, da ispita naš iman. Hoćemo li u svakom vremenu biti njegovi pokorni robovi? Pa dobro se čuvajmo od toga da budemo Allahovi pokorni robovi samo u blagostanju. A kada nas snađu iskušenja, da se vraćamo svojim prethodnim stopama. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala o tome i govori, pa kaže u suri Al-Hajj, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. Ima ljudi koji obožavaju Allaha, ali ne sa ubjeđenjem. فَإِنْ أَصَابَهُمْ خَيْرٌ اِطْمَأَنَّ بِهِ. Pa kada ga snađe dobro, živi u blagostanju, on je smiren, sve mu potaman. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ. A ukoliko ga snađe kušnja, vraća se svojim prethodnim stopama, svome prethodnom životu. خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ. I na takav način uništava i svoj dunjaluk i ahiret, a to je očiti gubitak. Zatim, savjet, prisjetimo se, kada nas nađu iskušenja, teška, ogromna iskušenja, za mnoge nepodnošljiva, prisjetimo se da su najvećih iskušenja bili ko? Najbolji ljudi, vjerovjesnici. Ako si iskren Allahov rob i Allah te iskuša teškim iskušenjem, sjeti se da su najveće iskušenja bili vjerovjesnici. Pa to što je iskušenje veće, a ti si Allahu pokoran rob, to je ako Bog da i za tebe nagrada kod Allaha veća. To je dokaz i tvoga imana kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Upitan je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko se od ljudi najviše iskušao, pa je rekao vjerovjesnici, a nakon njih oni slični njima, zatim oni slični njima. Zatim je dodao, čovjek se iskušava shodno jačini svoje vjere, pa ukoliko njegova vjera bude čvrsta, teška će ga iskušenja snalaziti. Doći mu koliko u njegovoj vjeri bude slabosti, bit će iskušavan shodno jačini svoje vjere. Zato su naši prethodnici govorili, onaj od vjernika koji bude iskušavan, od vjernika, pokornih, iskrenih Allahovih robova koji bude iskušavan, taj je na putu vjerovjesnika. Taj je na putu vjerovjesnika. Pa nam je dobro poznato, nemamo kada o tome da govorimo, šta je sve snalazilo te najodabranije, najbolje ljude. Mnogi svoj život izgubili na ovom putu. Zatim, nemojmo negodovati. Kada nas nađe neko iskušenje, tegoba nedaća, u toj kušnji, u toj tegobi nedaće je samo dobro za nas. Došlo je u hadisu kod imama muslima da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, čudno je stanje vjernika ili zadivljujuće je stanje vjernika i to je samo kod vjernika, nikod kog drugog. Ukoliko ga snađe blagostanje, dođemo od Allaha neko dobro, on je zahvalan, šakir, zahvalan je Allahu subhanahu wa ta'ala, pa mu Allah daje još bolje. A ako ga snađe nedaća, on je strpljiv na tome, Allahu subhanahu wa ta'ala, pa mu Allah daje izlaz iz toga, zato ničije stanje nije slično stanju vjernika. Zato nemojmo plakati i tugovati, snebivati se kada nas nađe kušnja, neka od Allaha subhanahu wa ta'ala, već se dakle radujemo dobru, Allah nam time želi dobro. Došlo je u hadisu, brojnim rivajatima ovoga hadisa, stoji da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, nema ni jednog od
ljudi, nema ni jednog čovjeka da ga pogodi neka nedaća po pitanju njegovog tijela, zdravlja, a da Allah subhanahu wa ta'ala ne kaže svojim melekima, pišite mome robu svakog jutra i svake večeri ono što je običavao učiniti prije svoje bolesti. Allah. Mnogi bi poželjeli da malo bolest potraje. Ništa ne radi, a piše mu se kao da radi. Ali je uslov da u tome ustrajava prije svoje bolesti. Da ustrajava u tim dobrim djelima. Allah subhanahu wa ta'ala želi nam dobro sa iskušenjem. Zato nemojmo plakati, nemojmo se žalostiti, tugovati. Allah nam želi dobro. Došlo je u hadisu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kome Allah želi dobro, stavi ga na kušnju. Pa ako si Allahu pokoran rob i Allah te iskuša, to je znak da ti Allah želi dobro. Zato nemoj plakati, nemoj se žalostiti, tugovati, znebivati, srditi na Allahovu odredbu. Također u drugom hadisu je došlo, doista veličina nagrade kod Allaha srazmjerna je veličini iskušenja. I kada Allah zavoli jedan narod, obavezno ga iskušava. Pa ko bude zadovoljan tom kušnjom, i njime će se biti zadovoljan. A ko bude srdit na tu kušnju, i na njega će se biti, jel, srdito. Zato je Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, rekao prelijepe riječi, izvlačeći iz ovog hadisa. Doista, kao što čovjek voli svojoj porodici dobro i nastoji ga maksimalno doprinijeti, nema nijednog od nas, jel tako, da ne želi svojoj supruzi, svojoj djeci dobro. I dan i noć radi da ima bezbjed, da ima lakša Allahom dozvolom život na dunjalku. Kao što čovjek voli svojoj poruci dobro i maksimalno se zalaže da im doprinese to dobro, isto tako Allah voli kušnju svoga roba pa ga iskušava. Allah voli kušnju svoga pokornog roba pa ga iskušava. Također je rekao, neće čovjek, vjernik, postići suštinu imana, potpunost imana, sve dok iskušenja ne bude ubrajao u blagodati. Sve dok iskušenja ne bude ubrajao u blagodati. A blagodati ne bude ubrajao u iskušenja. Blagostanje, udoban, lijep život ne bude ubrajao u iskušenja. Moguće da ti Allah subhanahu wa ta'ala kod sebe odredio poseban položaj. Taj položaj kod njega ne možeš postići sa svojim dobrim djelima. Nemaš mnogo namaza, nemaš mnogo posta, dobrovoljno. Jel, ne dijeliš mnogo u sadaku, ali Allah hoće ti položaj kod sebe određen, zato te iskušava. Allah subhanahu wa ta'ala podiže ti deređe kod sebe sa iskušenjima. Kako je došlo u hadisu, doista je čovjek određen položaj kojeg ne može postići svojim djelom, pa se neprestano iskušava onim što on prezire, sve dok time ne postigne propisani položaj. U drugom hadisu je došlo, ukoliko uzvišeni Allah iz svoje dobrote želi nekom svom robu određeni položaj u džennetu, a on ga ne može postići svojim djelima, tada ga iskušava u njegovom tijelu, u njegovom imetku, u njegovoj poroci, djetetu, pa on biva strpljiv na svemu tome i tako zadobije položaj kojeg mu je Allah subhanahu wa ta'ala propisao i svoje dobrote. Pa kada vjernik ovo zna, mislim da ne bi trebao da se žalosti, da se snebio. Allah subhanahu wa ta'ala, jel time mu podiže deređe. Allah ti podiže deređe stepene kod sebe. Na drugoj strani, Allah ti sa tim iskušenjima briše grijehe. A ko je taj od nas koji nema grijeha? Nema ni jednog od nas da ne griši. Kullu bani adam khata'u, khayru khata'ina at-tawwabun. Kako je došlo u hadisu, sve jedan Ademov sin, sve jedan čovjek griješi, a najbolji griješnici jesu oni koji se kaju. Mi činimo grijehe i naša najveća potreba jeste da se obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala, da mu dovimo, da činimo djela s kojima, ako Bog da, zadobit ćemo oprost grijeha. Allah će nam oprostiti te grijehe, preći preko njih, neće nas obračunavati za njih na sudnjem danu, ahiretu. A jedan od razloga jeste i strpljenje u iskušenjima. Strpljenje u iskušenjima. Došli brojni hadisi. Čovjek kada čuje ove hadise, ne prestaje se diviti Allahove milosti, Allahove dobroti prema nama. Ničega on toga nije potreban. A pogledajte koliko nam daje. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, hadis kod Buhari, neće vjernika pogoditi neka nedaća, briga ili tuga, uznemirenost ili zabrinutost, pa čak i trn da ga ubode, a da mu Allah zbog toga neće obrisati grijeh. Došlo u drugom hadisu, neće prestati iskušenje vjernika i vjernice u njima samima, njihovom tijelu, njihovom zdravu, njihovoj djeci, njihovom imetku, sve dok nesretno Allah subhanahu wa ta'ala čisti od grijeha. U trećem hadisu, kada se vjernik stavi na kušnju, Allah ga čisti od grijeha kao što onaj kovački mijeh kada puhne se čisti sa željeza hrđu. U četvrtom hadisu,
Kada se razboli rob, Allah subhanahu wa ta'ala pošalje svoje meleke njemu. Kada čovjek razboli se, oboli, Allah subhanahu wa ta'ala pošalje svoje meleke i kaže, Allah najbolje zna stanje toga roba, i kaže, idite i poslušajte, slušajte šta on govori onima koji ga obilaze. Da li se žali na svoje stanje ili je zadovoljan? Allahum odredu. Pa dolaze meleke, Allah subhanahu wa ta'ala zna, međutim želi da bude svjedoka protiv nas. Jer mnogi od nas ljudi sutra će se pravdati i govoriti, ne, ja to nisam radio, ja to nisam rekao. Taman, pa će se naša usta zapečatiti, naš jezik zapečatiti, pa će govoriti naše ruke, naše noge, kuda su išle, u koja, jeli, doba, noćne sate, ruke, šta su na ovim ili onim, jeli, sredstvima, jeli, pretraživali i slično, oči šta su gledale, uši šta su slušale, sutra će dakle svjedošti. Pa i ovdje Allah subhanahu wa ta'ala šalje melek. I meleki idu i slušaju. I vraćaju se Allahu subhanahu wa ta'ala sa riječima, kažu, on tebe hvali samo onako kako tebi dolikuje. Slavi te, veliča, pa kaže Allah, sebi stavljam u obavezu. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, sebi stavljam u obavezu. Da, ako tog svog roba usmrtim u toj bolesti, da ga uvedem u džennet. To koji je zadovoljan, zahvalan, koji slavi veliča Allah subhanahu wa ta'ala u tom stanju. A ako ga izvedem iz te bolesti, ozdravim ga, sebi stavljam u obavezu da mu krv zamijenim boljom krvom, da mu tijelo, meso zamijenim boljim tijelom i da mu oprostim grije. Znači, nikad nisi na gubitku. Nikad. Ako si Allahu pokoran rob. Sve jedan koji trguje sa Allahom nikada neće biti na gubitku, ali treba naučiti trgovati sa Allahom. I treba biti u tome iskren. Pa je došlo također u hadisu, ukoliko hadisi kući, ukoliko iskušam nekog od svojih robova, pa se on strpi na iskušenju i zahvalim se, budem i zahvalan, on će ustati sa svoje postelje čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Koliko iskušam svoga roba, pa bude strpljiv i budem i zahvalan, neće ustati sa svoje postelje osim čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Pa je došlo u hadis, šejh Albani, cijenim ga vjerodostojnim, nema nijednog roba da u svojoj bolesti padne u nesvijest. Pokornog Allahu roba, sabira, koji je strpljiv, padne u nesvijest da ga ja neću vratiti u svijest, svjesno stanje čistog od grijeha. Pa je došlo u hadisu, dobro nam poznat hadis, na sudnjem danu, kada oni koji nisu bili mnogo iskušavani na dunjanku, vide kako se dijele nagrade onima koji su bili iskušavani teškim iskušenjima, poželjeće da im je na dunjanku meso kidano kliještima. Kada vide koje se nagrade daju i dijeli onima koji su bili iskušavani. Zato su naši prethodnici govorili da nije dunjalučkih iskušenja došli bismo na ahiret kao gubitnici, propalice. Da nije dunjalučkih iskušenja kojima nam Allah subhanahu wa ta'ala bliže grijehe i podiže gređe. Došli bismo kao gubitnici, propalice. Došli bismo samo sa grijesima. Preplavljeni grijesima. Ibnul Dževzi, čuli ste za njega, veliki islamski učenjak, pobožnjak, zahid, na čijim rukama 200.000 je primio islam. 200.000 vratilo se Allahu subhanahu wa ta'ala. Poznati vajz, učenjak i pobožnjak. Spominje primjer, tako slikovi. Međutim, mnogi od nas pred tim primjerom također ostaju slijepi. Allah najbolje zna, nisu slijepe oči, već srce u grudima. Kaže, kada bi vladar rekao svome podaniku, nekom čovjeku, kad god te udarimo ovim štapom ili nečim drugim, tebi pripada 1.000 dinara, 1.000 zlatnika. Taj čovjek poželio bi da ga vladar udara i udara, ne razmišljajući o težini udarca i bolu udarca, već razmišljajući o onih 1.000 dinara. To svaki udarac, 1.000 dinara. Svaki udarac, 1.000 dinara. Samo udaraju. 1.000 po 1.000. Allah nama obećava džennet. Allah nama obećava džennet. Visoki deređa u džennetu. Kada nas iskušava. A mi se žalimo na taj iskušenje. Šta znamo? Možda Allah subhanahu wa ta'ala daje nam ovo iskušenje i tim iskušenjem čuva nas od većeg iskušenja. Čuva nas većeg zla. Zato budimo strpljivi na tom iskušenju. Budimo zadovoljni tim iskušenjem. Nemojmo negodovati. Pa da nas Allah iskuša sa nečim većim. Sa nečim težim. U našem narodu se kaže, svo zlo bilo u tome.
kada te nešto pogodi. Sva nesreća bila u tom. Na tome da se zadrži. Da te ne pogodi nešto jače, teže, opasnije. To naš narod, stariji, dobro znaju. Pa vam je poznat primjer, često se on spominje. Jedan vladar, kao i svaki, imao je ministara oko sebe, vezira ministara. Imao jednog posebno, sa desne strane. Bio dobar vjernik, taj ministar vezir. Koji je stalno govorio što god se njemu desi, ili se nekom drugom desi, vidi, čuje, hajrako. U tome je samo dobro. To je bilo njegov komentar, na sve što čuje, vidi, u tome je samo dobro. Pa jedne prilike dok je taj vladar sjedio sa svojim ministrima, za sofrom, i nešto rezao, gulio sebi, pričao onako, poslovi dunjavuk, poreže se i odsjeće dva prsta. Ovaj do njega s desne strane sjedio i kaže, hajma ko god. U tome je dobro, kaže, šta? U ovome dobro? Ne trebaš ti meni više kao ministar, promijeniti službu, mjesto posla. Pa ga baci u tamnicu, kaže, hajra ko Bog. A njega šalje u zatvor, kaže, ako Bog da u tome hajra. A ovaj vladar mnogo volio da lovi, bavio se lovom. Nakon toga, kroz izvjesno vrijeme, otišao da lovi. Bio strastan lovac. I za lovom, primijeti i za njim. Trči, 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 prati, trči, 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 izađe iz svoje teritorije koju je na dunjalku vlada. Izađe iz svoje teritorije. Ode duboko u drugu teritoriju. Tom teritorijom, u toj teritoriji nalazili se mušrici koji su obožavali mimo Allaha drugi. Lažno božanstvo. I dočepaju glas. Kažu, evo žrtve, da je prinesemo svome božanstvu. Oslobode ga odjeće pred tog kipa kojeg su obožavali, da ovdje bila htjela položaj ga, i tamo da ga prinesu kad jedan vrisne. Kaže, šta je manjkav? Možemo svome božanstvu prinijeti nešto što je manjkav. Evo, fali dva prsta. I pusti. Kaže, hajra ko god. Sad sam se ubijedio u te riječi. Istintosti riječ, kako da nije zuradi dva prsta, sačuvao glavu. I on sav sretan kuće. Kaže, puštaj onog mog ministra, puštaj onog mog vizira. Šta je bilo, kaže, ubijedio sam se, istim to stoji riječi. Ali, gdje mi pojasni, kad sam tebe poslao u tamnicu, u zatvor, ti si rekao, hajra ko Bog. Kako to? Evo, obistinilo se, vidio sam, doživio sam, šta se sa mnom desilo, vjerujem u to. Ali šta je s tobom? Kaže, ko je s tobom običavao prijeći u lov? Ko je s tobom prije išao u lov? Kaže, pa ti. E kaže, vidiš da ja nisam otišao u zatvor, da sam išao s tobom, ja bi bio onaj kurban umjesto tebe. Hajra ko Bog. Dakle, kada te Allah iskuša nečim, desiti se nešto, možda te Allah s time sačuvao od većeg zla. Zato prihvati. Na toj kušnji možda možeš, možeš i trudi se na toj kušnji da saburaš, da budeš strpljiv. Možda da ti dadne drugu veću kušnju nećeš. Ostavit ćeš vjeru. Koliko je onih koji ostavljaju vjeru, vraćaju se. Prodaju vjeru za dinar i dirhem, za dunjaluk. Spominje se nemio događaj. Jedan od vojskovođa Ibn Zijada, ovog lošeg čovjeka. A njegov vojskovođa prisilno je bio u njegovoj vojsci i on je bio dobar čovjek. Jednog dana pao s kuće i polomio obje noge. Polomio obje noge. I dođe mu veliki učenjak tog vremena, Ebu Kilab al-Džarmi. Dođe mu da ga ubići, kao što treba svakog muslimana ubići u bolest. Pogotovo da to onoga koji je prikovan može da izađe među ljudi. Pa izašao, došao do njega i vidi u kakvom se stanju nalazi i kaže, hajda ko Bog, ko Bog da u tome je dobro. Kaže, kakvo dobro Bog, obje noge polomio, nigdje nisam dospio, ne mogu ništa sediti. Kako je u tome dobro? Kaže, možda te Allah sačuvao većeg zla. Budi strpljiv, budi zahvalan Allahu, možda te sačuvao većeg zla. Kroz tri dana dolazi mu glasnik od Ibn Zijada i diže njega i njegovu vojsku da idu da se bore protiv Huseina, radi Allahu ta'ala. Ibn Zijad borio se protiv Huseina, radi Allahu ta'ala. Izdao naredbu da se ubije. I diže ovog svog vojskovođu, prisiljava ga zato što si ti dobar, jer obično takvi loši ljudi neće da prljaju svoje ruke. Žele da se mi jedni između drugih, jel tako? Da se mi jedni između drugih glođujemo i prosipamo jedni drugima krv. Zato uzimamo i breta.
Nemojmo zbog treće osobe da mi dovodimo svoje odnose u pitanje. Zbog treće strane. Čuvajmo ljubomorno svoje bratstvo i svoje veze, svoje odnose. Pa želi njega. I dođe glasnik sa pismom i čitam, kaže, zar je moguće da čovjek koji je polomio obje noge, mu slomljene, može da ide u borbu, pa ga pogleda, kaže, dobro, ti ostani. Kroz 7 dana dolazimo vijest o ubistvu Huseina. Kaže, istina je rekao Gutiba. Allah me ovim sačuvao od većeg zla. Mi ne znamo u čemu je dobro. Mi ne znamo u čemu je zlo. Ali sigurno znamo onome što nam se desi od Allaha. Ako smo Allahu pokorni robovi, budimo zadovoljni. Prihvatimo to. Podučimo se kako se ponašati u tim situacijama, stanjima, kako se ponaša Allahu poslanik alihi sallam, pa će to, ako Bog da, izaći na dobro. I zadnji savjet, koji 15. i 16. Nemojmo zaboraviti da nas iskušenja pogađaju također zbog naših grijeha. Jeste, iskušenja dolaze da nam Allah subhanahu wa ta'ala ispita vjeru. Jesmo li za ove vjere ili ne? Ali isto tako Allah nas iskušava, šalje nam tegobe, ne da će teške situacije zbog naših grijeha. A umjesto da plače i da žali, da tuguje, malo svoju historiju prelistaj, malo svoj život, obračunaj se sa sobom. Grijehe koje si prohabavao i činio, gledaj da ih se kotarše što je god moguće, što je god moguće prije. Kako je rekao Alija radijallahu ta'ala, tegoba nedaća ne dolazi osim zbog grijeha i ne diže se osim putem istigfara. Tražimo oprosta za svoje grijehe od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa će ako Bog da i ta nedaća iskušenje biti dignuti od nas. Dakle, što god nas nađe, to nas nalazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, našeg uzvišenog gospodara, koji je najmilostiviji prema nama, koji najbolje poznaje naše stanje, pa nam daje ono u čemu je zasigurno dobro za nas, u čemu je lijek za nas i naše stanje u kojem se nalazimo. Zato se obraćajmo samo njemu, sa spomenutim i drugim dobama koje je učio Allahov poslanik alihi salacom u teškim momentima i upoznajmo se sa životopisom Allahov poslanika alihi salacom kako se on u tim teškim momentima, situacijama u kojima se i mi svakodnevno nalazimo kako se on ponašao. Gledajmo da budemo strpljivi. Gledajmo da budemo strpljivi. Da budemo Allahu pokorni robovi u svakom stanju. U blagostanju, u siromaštvu, iskušenjima, nedaćama i sl. Nemojmo zaboraviti. Budemo li Allahu pokorni robovi da ničije stanje nije kao što je naše stanje. Stanje vjernika. Allahu pokornog roba. Što god ti Allah da, u tome je dobro za tebe. Allah ti ili podiže deređe, ili ti briše grijehe, ili te čuva od većih zla da te veće zlo ne pogodi. Allah subhanahu wa ta'ala, molim da ovo nekoliko riječi koje sam kazao budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim da subhanahu wa ta'ala da oprosti meni, vam, mojim vašim roditeljima, mojim vašim porodcama i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Molim da subhanahu wa ta'ala da kao što nas je danas večeras ovdje sastavio na ovom mjestu, inša Allahu ta'ala, radi njega jednog jedinog, da nas ako Boga sutra sastavi kod sebe u džennetu Firdevsu pod svojim zadovoljstvom, a on je kada da to učini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال.